Bilbord koji se nalazi uz Jadransku magistralu u blizini aerodroma Tivat posut je crvenom bojom i to preko fotografije mitropolita Amfilohija. Nepoznati počinilac ili počinioci sinoć su pod okriljem noći oštetili veliki reklamni bilbord sa likom mitropolita crnogorskog primorskog Amfilohija u Tivtu. Vernici iz Tivta i Boke bilbord sa likom mitropolita i porukom "Krst nositi nama je suđeno", Boka je uz svoga vladiku u znak podrške Amfilohiju, postavili su nekoliko dana nakon što je on 6. oktobra hospitalizovan u kliničko bolničkom centru zbog korona virusa. Amfilohije se prema izveštajima lekara uspešno oporavlja od upale pluća izazvane koronom, a na poslednjem testu je bio negativan na prisustvo tog virusa.